U nastavku ćemo razgovarati o teatru, tačnije o kamernom teatru 55 i novom programu za ovaj mjesec. Otpočela je 1. juna odigrana predstava Umri muški. Sa nama ovog jutra producent kamernog teatra 55 Mirza Mozurović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala za vaš poziv. Evo, prije dva dana je odigrana predstava Umri muški. 31 godina života ove predstave i ponovo je aktivna na sceni kamernog teatra 55. S njom smo otvorili nekako ovaj junski repertoar. Pa, tačno tako, sa predstavom Umri muški otvoren junski repertoar. Predstava koja je svoju premijeru imala 14. februara 1990. godine. Znači, poprilično stara predstava, međutim i dalje izaziva zaista veliki interes publike i uvijek je ispunjeno onoliko, naravno sad u ovim korona uslovima, onoliko koliko je dozvoljeno, koliki je kapacitet, ali uvijek se traži karta više za predstavu Umri muški i moramo biti ponosni na sve to. Ta predstava je 9 mjeseci mlađa od mene i bolje se drži, što samo najbolje govori o samom kvalitetu predstave. Ono što je u nastavku repertoara za ovaj mjesec je, uključujući Umri muški, zaista 6 fantastičnih naslova. U petak će biti izvođenje Schindlerovog lifta. Da, 4. je već izvođenje Schindlerovog lifta. Za iduću sedmicu je planirano izvođenje, dva izvođenja predstave Knjiga mojih života po knjizi Aleksandra Hemona, zatim predstava Sporedni čovjek. Za 14. i 15. juni je planirano izvođenje predstave Sjećaš se Doli Bel, predstave po tekstu Abdullaha Sidrana u režiji Kohana Mladenovića. Zatim za 21. odnosno prije toga ćemo imati predstavu Pozorište za početnike 17. i 18. juna, predstava našeg dramaturga Kamernog teatra 55 Vedrana Fajkovića, koju je režirao Admir Glamočak, zaista sjajna predstava, uz predstavu Sporedni čovjek, Pozorište za početnike i Schindlerov lift kao treća premijerna predstava koja je izvedena u ovim korona uslovima, će imati svoj nastup još jednom u Sarajevu 21. juna i zatim za kraj mjeseca imamo, da kažem ovako, početak nekog života van Bosne i Hercegovine, odnosno van Sarajeva za predstavu Schindlerov lift, prvi zvanični festivalski nastup 25.6. na sceni Srpskog narodnog pozorišta u okviru 66. sterijnog pozorja će nastupiti predstava Schindlerov lift i dan poslije 26. juna u Beogradu u Centru za kulturnu dekontaminaciju ćemo također izvesti predstavu Schindlerov lift. Da. Evo, s ovim repertoarom za mjesec juni se faktički završava ovogodišnja teatarska sezona, barem ova polugodišnja do ljeta što ide, ali nakon toga nije ljetna pauza, već ponovo se otvaraju i vraćaju festivali u regiji. Mi smo prije nekih godinu dana otprilike razgovarali o čuvenoj ruti koju ste pokrenuli prije nekih godinu i po. Kako s tim stojimo? Tačno tako, u oktobru 2019. godine je potpisan sporazum u Skupštini grada Beograda između 6 pozorišta. Da ih nabrojim ovom prilikom, to su Beogradsko dramsko pozorište, Teatar Ulisis sa Brijuna, Mesno gledalište iz Ljubljane, Dramski teatar Skoplje, Gradsko pozorište Podgorica i te Kamerni teatar 55. Su potpisali sporazum o regionalnoj saradnji, započet je festivalski život, odnosno osmišljeno je tada da svaka kuća u toku jedne sezone bude domaćin preostalih 5 kuća. Tako smo i počeli u decembru 2019. u Beogradu, nastavili u martu 2020. godine. Pandemija izazvana koronavirusom nas je zaustavila, međutim, mi nastavljamo dalje. Planirano je 15.8. nastavak rute koja se sada više ne zove ruta, nego ruta Grupa Triglav, zahvaljujući našem generalnom sponzoru. I od 15. augusta do 25. augusta na Brijunima će biti održan prvi ruta Grupa Triglav festival, odnosno festival u okviru ruta projekta. Koliko je važno za sve predstave koje su evo matično iz Kamernog teatra da one gostuju drugim pozorištima, pa evo i van granica Bosne i Hercegovine? Pa bitno je kako nama, tako i publici koja nas željno iščekuje u svim sredinama gdje god se pojavimo i zaista je zadovoljstvo. Evo, ja sam na ovoj poziciji u Kamernom teatru već skoro 4 godine, proputovalo se poprilično, bez obzira na ovu situaciju koju smo imali sa koronom, zaista je ogromno zadovoljstvo doći bilo gdje i biti dio priče bilo koje predstave Kamernog teatra 55. Ljudi toliko možda ne shvataju koliko je značaj kada se pojavimo mi bilo gdje,
jer mi smo uvijek kao i sportisti u ostalom ambasadori svoje zemlje i svog grada, tako i ansambl kamernog teatra gdje god je došao, zaista je dvorana bila ispunjena do posljednjeg mjesta, svi su želili da se slikaju sa glumcima, da uzmu neke izjave. Jedan od meni, ovako da kažem, moram spomenuti, najdražih gostovanja mi je bilo u Kopru sa predstavom Umri muški, sa predstavom Mirna Bosna, pardon, i na toj predstavi naši gosti su bili čuveni Voša Tanjević, zatim gospodin Ranko Richtman te Draško Prodanović koji su nas obradovali svojom posjetom. Obično završetkom, odnosno početkom ljetne pauze u pozorištu, u mjesecu junu pa i tokom ljeta se rade postavke i pripreme novih predstava. Da li kamerni teatar može najaviti određene premijere za početak naredne sezone, odnosno septembarske sezone? Pa u septembru trebali početi raditi neke nove projekte. U augustu ćemo, kao što sam malo prije rekao, gostovati sa predstavom Pozorište za početnike u okviru Ruta Grupa Triglav festivala na Brijunima. Zatim u septembru nas očekuju festivali u Jajcu, u Zenici, Konjicu, Mostaru, Zaječar, Kragujevac, vrlo vjerojatno Zagreb. Čekamo još odgovore s nekih festivala. Imamo već načelno dogovoreno gostovanje u Tivtu, Podgorica. Festival Ruta koji bi se trebao u septembru dešavati u Ljubljani. U oktobru bi trebalo biti igranje u okviru festivala MES. Zatim imamo našu Ruta, Grupa Triglav, izdanje u Sarajevu. Očekujemo u novembru Skoplje, decembar Beograd. Biće puno gostovanja i biće puno dobrog igranja. Je li se ova publika zaželjela teatra, ovo kako se malo ponovo sve otvorilo, barem po interesovanju? Jako, zaista. Raduje interes publike. Čim se objavi repertuar, publika zove odmah našu blagajnu i pravi rezervacije za svoje ulaznice. Čak šta više, puno ljudi zove i unaprijed i rezervuje. Bez obzira, ne znajući datum, pravi rezervacije za ulaznice. I zadovoljstvo je biti dio sve te priče. Ansambl kamernog teatra, predvođen direktorom Emirom Hadži Hafizbegovićem, zaista na sceni izvodi sjajne role, sjajne predstave, sjajne uloge i publika uživa u svemu tome. Evo, Schindlerov lift je ponovo u petak, 4. da još jedno napomenimo gledateljstvo. Da li još uvijek eventualno ima slobodnih ulaznica koje se mogu nabaviti? Nema ih već podavno. Prije nego što objavljen repertuar, još početkom maja, kada su bili nacrti izvođenja predstava, nešto glumci, nešto onaj stalni pratioci koji su rezervisali svoje karte, ne znajući datum, su apsolutno ispunili sve onoliko koliko možemo u ovim korona uslovima, jer zaista poštujemo sve mjere koje su propisane od strane kriznog štaba federacije. Tako da moramo u skladu sa tim i smanjiti broj mjesta, ali poštujući sve mjere, ono što imamo u ponudi, to se razgrabi za čas. Naravno. Evo, mi ćemo pozvati sve gledatelje da možda najadekvatnije na Facebook stranici Kamernog teatra 55 da pogledaju program, ali svakako na web stranici Kamernog teatra 55. Još jedna, evo, potvrda, odnosno informacija kako, kada vas mogu kontaktirati putem telefona, od kad radi blagajna. Svakim radnim danom od 13 do 20 sati radi blagajna 550476 plus mail rezervacije @kamerniteatar55.ba. Bez ikakvih problema se mogu praviti rezervacije za ono za što ima mjesta. Uh-huh. Naravno, tako da, evo, ljudi, telefon u ruke, pišite mailove, pratite preko Facebooka, interneta, web stranice. Ima još, zaista i svi mediji proslijede informaciju o rasporedu igranja predstava Kamernog teatra i iskoristit ću priliku da se zahvalim zaista i svim medijima koji podržavaju rad Kamernog teatra i pomažu nama u promovisanju onoga što mi radimo.